nivo srednje muzičke škole. Zlatna lira, Dragica Kovačević violina, Teodora Kaličanin violina, Eden Sekulović violončelo, Antonio Vivaldi la folija, klasa profesor Ilija Asanović.
Eden Sekulović, violončelo, 3. razred srednje muzičke škole. Astor Piazzolla, Oblivion, klasa profesor Ilija Asanović, korepetitor profesor Nikola Vučković. Kamerni orkestar srednje muzičke škole, Zlatna lira, Peter Warlock, Kapriol svita, diriguje profesor Aleksa Asanović.